14. oktobra na sajmu stvaralaštva Vojvodine je obeležen Međunarodni dan seoskih žena. Sajam stvaralaštva seoskih žena u Vojvodini je tradicionalna manifestacija Zavoda za ravnopravnost polova kojom se promoviše rad seoskih udruženja i ženski aktivizam na lokalnom nivou, gdje se žene na selu prepoznaju kao važne učesnice u strategijama razvoja ruralnih sredina. Iz naše opštine Šid učestvovala su udruženja žena iz Višnjićeva, Morovića, Jamene, Ilinaca, Bingule, Šida, Adaševaca, Bikića, Bačinaca, Berkasova, Kukujevaca, Gibarca, Ljube, gdje su predstavile svoju šidsku opštinu i svoja udruženja sa svojim tradicionalnim ručnim radovima, jelima i kolačima sa ovog dela Srema.